Redovni član Srpske akademije nauka i umetnosti Gradimir Milovanović u Kulturnom centru Vrnjačke banje održao je predavanje o Dragoslavu Mitrinoviću, matematičaru koji je obeležio drugu polovinu 20. veka. Dragoslav Mitrinović je već kao istaknuti doktorant Mike Petrovića Alasa i koji je jedan od retkih koji je ulazio u kuću Mike Petrovića. On je još 33. godine doktorirao, a do 46. godine, dakle do posle rata, radio je u gimnaziji i za to vreme je negde oko 50 naučnih radova objavio. Od 373 Mitrinovićeve bibliografske jedinice, 280 čine naučni radovi objavljeni u najpoznatijim svetskim časopisima. Njegove knjige imale su i po 15 izdanja, objašnjava Milovanović, i sam matematičar i univerzitetski profesor sa više od 300 objavljenih radova. Kada je počinjao, Mitrinović mu je bio mentor, kao što je i on do odlaska u penziju bio svojim studentima. Veruje da Srbija danas, kao i ranije, ima izuzetne mlade matematičare. Srpska akademija nauka i umetnosti vodi računa o mladim kadrovima i svake godine pri kraju godine poziva sve naše uspešne mlade matematičare, čak ne samo matematičare, već i iz drugih oblasti, iz fizike, informatike i tako dalje, nagrađuje ih na neki način. To je vrlo često simbolička nagrada, ali za te mlade ljude to znači dosta. Često se dešava da se najuspešniji mladi matematičari sticajem okolnosti kasnije opredele za neke druge oblasti, kaže profesor Milovanović i naglašava da nije važno postati, već ostati matematičar. Mnogi talenti propadaju, to je recimo slučaj i u drugim zemljama, u tim velikim nacijama, kakva je recimo ruska nacija. Bilo je pobednika na takmičenjima u srednjoj školi, kada su kasnije izostali rezultati. Akademiku Gradimiru Milovanoviću uspelo je da ostane matematičar. Najveći doprinos matematici dao je u oblasti aproksimacije, numeričke analize i teorije ortogonalnosti. Uz naučne radove napisao je i 22 udžbenika i 5 monografija. I dalje sarađuje sa najpoznatijim naučnim časopisima i drži predavanja u prestižnim matematičkim centrima širom sveta.